Već 4 decenije unazad Savez distrofičara Srbije organizuje šahovska takmičenja, a članovi ovog udruženja postižu odlične rezultate kako na domaćem, tako i na međunarodnom planu. 40. jubilarno šahovsko prvenstvo za osobe sa distrofijom održano je u Vrnjačkoj banji od 24. do 27. marta, treći put zaredom u hotelu Breza, a uz Savez distrofičara Srbije stalo je i ovaj put Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Savez distrofičara Srbije je republička organizacija koja broji 21 organizaciju i trenutno na takmičenju imamo 42 učesnika koji su došli sa svojim pratiocima, tako da u hotelu Breza upravo boravi oko 85 osoba. Imali smo fantastično otvaranje, pošto je jubilarno, gde su prisustvovali brojni ljudi koji su zaljubljenici u šah, da tako kažem, i gde smo imali svečanu priliku da prikažemo i našu prezentaciju kroz vreme. Od 1976. godine održavaju se šahovska prvenstva, postoje i zlatan period kada su distrofičari bili evropski prvaci i s obzirom da je šah disciplina u kojoj osobe sa invaliditetom mogu ravnopravno da učestvuju sa svim ostalim takmičarima i na ravnopravni način se bore, imaju fair igru, fair borbu. I za nas je to izuzetno značajna disciplina, te se svake godine trudimo da održimo takmičenje, u čemu i uspevamo. Uz podršku Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i ove godine, uspeli smo da održimo četvorodnevno takmičenje. Imamo učesnike, seniore, ženska konkurencija i omladince. Ono što je jako zanimljivo i staću u prvi plan jeste činjenica da od 76. se održava, dakle 40 godina u kontinuitetu, bez godina pauze, u vremenima kada je bilo i ratova na ovim prostorima i ekonomske krize i raznih drugih nedaća. Čini mi se da pohvale idu na račun društva distrofičara. Tako je. Naša velika želja, i ambicija je bila da mi uspemo da održimo šahovsko prvenstvo. Imali smo veliku podršku opštine Vrnjačke banje i hotela Breza. Za osobe sa invaliditetom je jako važno da se obezbede adekvatni uslovi, što hotel Breza pruža. Pristupačno je, komforno, imamo svu moguću podršku samog osoblja i ovom prilikom i se zahvaljujem i samom hotelu, a i opštini Vrnjačka banja. Danas je sa nama bio pomoćnik predsjednika opštine Ivan Đatić, koji je takođe pružio podršku i dobrodošlicu našim učesnicima, tako da bih pozvala naravno i sve druge institucije, iako u velikoj meri to čine, da ipak još malo utiču na povećanje vidljivosti osoba sa invaliditetom, u ovom slučaju osoba sa distrofijom, i omogući nam da i nadalje možemo da organizujemo ne samo šahovsko takmičenje, već i sve ostale manifestacije. Šahovski velemajstor, višestruki prvak Srbije i Jugoslavije, danas selektor ženske reprezentacije, odnosno selekcije, i neko ko je danas povukao ovde prvi potez, znači zvanično otvorio turnir. Iz vaše perspektive, kako vi vidite, da ne kažemo svih tih 40 godina ovog takmičenja, ali onoliko koliko vi imate uvid u to što se dešava na ovom takmičenju? Organizator je izrazio želju da, ja prisustvujem ovom otvaranju takmičenja, što sam ja drage volje prihvatio, i uvek mi je drago da koliko i u mojoj moći uveličam i pomognem ovakve dešavanja. Ja sam pre 10-15 godina imao nekoliko nastupa, da kažem, u zavodima za distrofičare, igrao sam simultanke. Sad zadnjih godina, to je verovatno i zbog materijalne krize i uopšte zbog komplikovane situacije, malo ređe postalo, tako da vrlo rado sam se odazvao ovom pozivu i zaista ovo je jedna prelepa manifestacija za ljude kojima ovo puno znači, jer ovo je jedna od retkih disciplina kojima mogu da se takmiče i svaki put ću da se odazovem sa velikim zadovoljstvom. I još bih voljela da čujem od vas kao selektor ženske selekcije šta kažete, kakva nam je perspektiva, odnosno kakvi su resursi u ženskim glavama. Mi imamo uvek talentovane devojke, sad
tu je mali problem što one nemaju vremena da se posvete kao muškarci. Muškarci su profesionalci, reprezentativci uglavnom, a žene, one su pametne devojke koje sve su akademski građani, znači studentkinje ili sa završenim fakultetima koje, evo, na primjer, prošle godine najbolja igračica je dobila posao i nije mogla da igra za reprezentaciju, onda druga vedeta Nataša Bojković, vanredni profesor na Saobraćajnom fakultetu, nije mogla zbog obaveza na poslu, tako da ne možemo u punom sastavu svake godine da izađemo, a imamo zaista potencijala, imamo i mlade, jako dobre, talentovane devojke. Od samog početka uz ovo takmičenje je Dragoljub Joksimović, koji je imao ulogu i organizatora i sudije, ali je bio i selektor u vreme kada su naši šahisti bili na evropskom vrhu. 39 godina ja sarađujem sa licima obolelim od mišićne distrofije, koji mogu da se samo šahom bave od svih sportova. Na sreću, Ministarstvo sporta je prihvatilo ravnopravnost sa ostalim sportovima, tako da se njihovi uspesi uvažavaju. Više od 30 puta bio sam i organizator i sudija i u srećno vreme to su bile zaista velike manifestacije, a najviše sam ponosan što sam 3 godine uzastopno kao selektor zajedno sa ekipom pobeđivao na evropskim šampionatima za distrofičare. Radovali smo se kao i svi ostali, to je veliki nacionalni ponos biti prvi, pogotovo sa bogatijim zemljama zapadnim. Ja i dan danas sarađujem sa njima, kao što vidite. Smatram da je izuzetno bitno u svakom pogledu što oni održavaju ova takmičenja i želeo bih da, sada su okolnosti materijalne lošije nego ranije, ali želeo bih da se i dalje posveće pažnja i da organizuju što više ovakvih turnira, pogotovo u ovako lepom ambijentu kao što je u Vrnjačkoj banji u hotelu Brez. Potencijala i danas ima mnogo, zaključuje Joksimović, samo je potrebno malo više pažnje posvetiti ovim sportistima.